zaklinjaju šta iz počasti. Pa je uzvišeni Allah zakleo se životom šta? Poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. A uzvišeni Allah ima pravo da se zaklinje čime želi. Međutim, što se tiče zaklinjanja poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam, od strane ljudi, to je zabranjeno. To nije dozvoljeno i na to ukazuju jasni hadisi i konsensus islamskih učenjaka, osim nekakvih iznimnih mišljenja koja se spominju, gdje se kaže dozvoljeno je zaklinjati se poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, isključivo od stvorenja. Znači da se zakunemo Allahom ili šta? Poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, jedino od ljudi, s drugima nije. Postoji takvo mišljenje, međutim, stavi mama Malika i stavi mama Šafije i stavi mama Ebu Hanife i mama Ahmeda po jednom rivajetu je definitivna zabrana. Da to nije dozvoljeno nikako. Ima rivajet od imama Ahmeda, se navodi koliko je tačan, Allah najbolje zna, spominje ga šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama. To je jedan rivajet, međutim, ne mora znaš da je sve što je spomenuto imama Ahmeda, da je to ispravno. Da je ispravno prenešeno od imama Ahmeda. Da je dozvolio da se zaklinje čovjek s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, to je neispravno zato što je zaklinjanje s nekim ostvorenja mimo Allaha uzvišenog širk. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, ko se od vas bude zaklinjao, nek se zakune Allahom ili neka šuti. Neka se zakune Allahom ili neka šuti. Pa nije to izuzeo nikoga drugog, a bilo bi jako pogodno na ovom mjestu izuzeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A u sunenima se navodi ko se zakune s nekim mimo Allaha, počinio je širk. Pa je taj izuzetak koji je ovdje napravljen u pogledu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, on je neispravan. To što se kaže da je obaveza vjerovati u poslanika, sallallahu alaihi wasallam, tačno to jeste, ali to ne daje za pravo nama, znači da se zaklinjemo sa Allahom vjerovjesnikom, sallallahu alaihi wasallam. Pa je ispravno ono na čemu je, znači, apsolutna većina islamskih učenjaka da se zaklinju ljudi samo s uzvišenim Allahom, tebarake ve teala. Ni melekom, ni dobrim čovjekom, ni učenjakom, ni poslanikom, ni vjerovjesnikom, nego uzvišenim Allahom, nečim od njegovih imena ili svojstava, a nikako, znači, nekim od stvorenja. A čak se prenosi od Ibn Abbas, Ibn Omra, da su govorili da se zakunem Allahom lažno, draže mi je da se zakunem s nekim mimo Allaha, a ja istinu govorim. Jer je zaklinjanje s nekim mimo Allaha, taman čovjek istinu govorio širk, a zaklinjanje Allahom na laži, to je veliki grijeh. A širk, mali širk, je veći od velikog šta? Velikog grijeha. Pa ove njihove riječi, znači, jasno ukazuju da je zabranjeno zaklinjanje osim s uzvišenim Allahom, dok imam Ibn Abdul Berr navodi konsensus učenjaka da je to zabranjeno i da to ulazi u mali širk. A može biti veliki širk. Kad bi čovjek smatrao da je taj ta'zim, to veličanje poslanika, sa osnovom da se zaklinje njime ili nekim drugim od ljudi ili nečim drugim općenito, i da je to veličanje isto kao veličanje uzvišenog Allaha, onda to prelazi šta u veliki širk. Čovjek kad kaže oca mi moga, to je mali širk. Ali može prerast u veliki širk da kaže isto je zaklinjanje Allahom ili oca. To je isto. Znači, otac zaslužuje to isto pravo i dadne, znači, ocu stepen božanstva. To je, znači, onda prerasta u veliki širk. To je zaklanjanje, znači, mali širk u smislu da u slučaju kada čovjek
kada čovjek jeli, ne smatra tako, u protivnom može prerasti u još veći problem. A život poslanika sallallahu alejhi ve selleme u kaburu. Uzvišeni Allah azza džel kaže: "Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun." Kaže: "A pred njima je berzah koji će biti do dana dok ne budu proživljeni." Dok ne budu proživljeni. Ibn Đurejić kaže da je Ajša, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme Ajši, kaže: "Kada mu'min vidi meleke, oni kažu: hoćeš li da te vratimo dunjaluk?" Znači, da živiš dalje na dunjaluku. Kaže: zar da me vratite u kuću tegoba i teškoća? Kaže: približite me Allahu. Želim da se vratim Allahu. A kaže, kada nevjernik vidi, pa ga upitaju: hoćeš li da te vratim? On kaže: hoću, vratite me. Kaže, pa će kazati: la'alli amelu saliha. La'alli amelu salihan fima tarakt. Ne bi li kakvo dobro uradio još na dunjaluku. Pa je, znači, taj zagrobni život, ili život poslije smrti, omim varajhim berzahun ila jomi ubathun, to je berzah, to je, znači, život poslije smrti do proživljenja. A neki kažu da se berzahom ovdje riječ misli da je to hidžab, zastor, ili pregrada nekakva koja sprečava čovjek da se vrati na dunjaluk. Jer čovjek kada umre, znači nema više povratka na ovaj svijet. To je znači pravilo koje je kod ehlu sunneta vel džemata, je li tako, prihvaćeno i koje se ne mijenja, osim da uzvišeni Allah oživi mrtvu osobu. Ili da nekome mogućnost da je oživi i slično tome. A u protivnom, čovjek kada umre, on je svojim svijetom završio, znači i prekida se znači njegov ovosvjetski život. I počinje onda zagrobni život u kome čovjek može biti nagrađen ili kome može biti kažnjen. Kako je došlo u ajetu da uzvišeni Allah zaožel kaže: en naru ju'raduna alejha guduvan wa ašija. I oni bivaju, porodica Firaunova, biva podvrgnuta vatri džehennemskoj, ili vatri bivaju podvrgnuti ujutro i na večer. O jaume tekumu sa'a edhilu ale Firaune ešedel azab. A kada nastupi sudnji dan, bit će rečeno: uvedite porodicu Firaunovu u najtežu patnju. Pa ovim ajetom uzvišeni Allah, znači spominje nam da ima patnja u zagrobnom životu. Postaje znači smrti, da ima život u kome čovjek biva kažnjen. A biva i nagrađen. Naravno, mi uglavnom pričamo o kaznama u zagrobnom životu. Rijetko pričamo o nagradi koju će čovjek imati u kaburu. Ali ono što je, na što se svjetla usmjeravaju i o čemu se više govori, jeste kazna, zato što je to, jel tako, onda pouka je u tome veća za ljude, odnosno taj terhib ili plašenje zna ponekad dati bolje rezultate od samog poticanja. Međutim, treba ipak da i tu ima nekakav balans, da ne bi, jel tako, ljudi izgubili i nadu, da misli svako da će samo biti kažnjen u kaburu, ne u kaburu, može također i uživati. Spomenut ćemo nešto o tome. Pa je ovaj ajet jedna velika osnova za potvrdu kaburskog šta? Kaburskog azaba. Došlo od dva sahiha od Ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored kaburova, pored dva kabura, je rekao, kaže: ova dvojica se kažnjavaju, ali se ne kažnjavaju zbog nečega velikog. Nije to veliko, znači, u vašim očima. Jedan, kaže, od njih je činio nemimet. Šta je nemimet?
tebi, znači šej nešto kaže, ti prenosiš drugima, poučiš, preneseš njegove riječi, ti si učio njegove riječi. Potvora. Ne, ne. Isti, ne znam se što god čuje, za on prenosi. Znaš ti koji je šej? Ovaj serije. A šta je nemimet, ko zna? Prenošenje tuđe riječi u cilju da se zavadi. Potvora. S kim je zadovoljan? S kim je zadovoljan? Namivet je, braću, prenošenje tuđe riječi s ciljem sijanja smutnje među ljudima. A, prenosiš, nije svako prenošenje tuđe riječi namivet. Ponekad prenosiš riječ, to je korisno, to je bitno, to se treba prenijeti, treba da, ali s ciljem sijanja smutnje i fitne među ljudima i kvarenja odnosa, to je tretira namivetom. Ono prenosiš kao, ako kaže ono što ovaj mrzi, to je gibet. Ako izmisli, to je potvora, buhtan, to je potvora, to je laž. Pa je jedan on je činio nemimet, a drugi se nije pazio od mokraće. Znači, nije se pazio da li će doći na njegovu odjeću i tijelo mokraće, ali neće. Nije vodio tome računa. To je u ljudskim očima. Pa su zbog toga kažnjeni gdje? U kaburu. Pa je poslanik Salasalem uzeo jednu palminu granu koju je rascijepio na dva dijela i zaboje jednu u jedan kabor, drugi u drugu kabor. Drugi kabor. Kaže, le'allehu yuhaffafu anhuma malem je ibesa. Kaže, ne bi li se, kaže, njima olakšalo u kaboru ta kazna, kaže, dok se ove, šta ne? Ne osuše. Dok se ne osuše. A u Sahihu Muslimu se kaže Zejda ibn Sabita da je, kaže, prošao je poslanik, sallallahu sallame, pored jednog vrta Benu Neđara, a bio je na svojoj mazgi. A mi smo, kaže, bili s njim. Pa kaže, toliko se uznemira da ga je gotovo bacila. Da ga je zbacila, jel? Kaže, pa smo tu vidjeli kaburova nekoliko, pa je upitao poslanik, sallallahu sallam, ko zna čiji su ovo kaburovi? Pa je rekao, čovjek jedan kaže, znam ja. Kaže, od kad su ovi kaburovi? Kaže, to su kaburovi još iz vremena širka, prije islama. Kaže, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, zaista će ovaj umet biti ispitivan u kaburovima, bit će iskušan u kaburovima. Pa kaže, da se bojim da se nećete ukopavati, da nećete ukopavati svoje mrtve, jel tako? Kaže, ja bi dovio Allahu i tražio da čujete ono što se dešava u kaburovima. Ono što ja čujem. Ali kada bi mi to čuli, više niko medita svog ukupao ne bi. Tama da ne pobožni, rekao bi, ne, ostani na površini zemlje, nećeš u zemlju. Pa je poslanik, sa iz te milosti, prema šta? Prema nama, nije tražio od uzvišenog Allaha, znači, da mi čujemo ono što se dešava u kaburovima. Pa je, kaže, prišao nama i rekao, kaže, utječi se Allahu, kaže, od kaburskog azaba. Pa smo kazali, ne ovdje bi lahim na azab ili kabr. Allahu se utječujemo od kaburskog azaba. Pa je rekao ponovo, utječi se od Allahu od vatre. Pa smo utjecali se, kaže, Allahu od vatre. Pa je rekao, utječite se Allahu, ta'uzu billahi ta'ala min al fitani ma zahare minha wa ma batan. Utječite se od Allahu od iskušenja javnih i tajnih. Pa su oni to tako učinili, ashabi, odmah iz tog momenta. Nije rekao, hoćemo Allahov poslanice, kad budemo dovili, mi ćemo to. Nego odmah su se odazvali, odmah su šta? Pa je rekao, kaže, ta'uzu billahi min fitnati deđal, kaže, i tražite od Allaha zašto deđala, pa su tražili. Istog, znači, momenta odazvali se poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Pa ovdje vidimo da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ove dvije grane, kada je zabuo ova dva kabura. Jesu li to bili muslimani? Ta dvojica. Nije spomenuto ovdje jasno o kojim se kaburima radi. Kad bi bilo, hoće li činiti poslanik sa osvajem šefat nevjernicima? Neće. Postoji izuzetak u šefatu nevjernika. Kao što je šefat Zebu Taliba.
on će, kaže, a da nije mene, bio bi gdje? U najdubljim dubinama, gdje? Džehennem. Pa je to vid šefata. To je vid šefata. Ovdje kad bi se potvrdilo, koliko je sjećam da se navodi negdje u rivajetima, ne znam tačno više, slušao sam neki šehova to, da su ovo bili ljudi koji su umrli u džahilijetu. Ako bi bio taj rivajet potvrđen, a bojim se da nije, trebalo bi ga provjeriti, e onda bi bilo ovo potvrđeno da je ovo vid šefata čega? Za nevjernike, ali to je ograničeni vid šefata, nije vid šefata da on iziđe šta? Nego to je tad, le'allehu en juhaffefe anhuma malem jejbesa. Kaže, kaže, možda im to bude umanjeno dok se ne osuše. Koliko je to? Na 50 temperaturi. Dan, dva, tri, nije bitno. To bi bilo jedno kratko, znači, olakšanje i nakon toga opet bi bila šta? Patnja. A osnova je, znači, da pripada je, znači, šefat, da pripada ome umetu, ovaj, različite kategorije i različite vrste šefata, je li tako, koje će biti na sudnjem danu. Tako da je ovo, to ste iznimke iz tog općeg pravila da nema šefata za onoga ko umre na nevjerstvu. Nema za njega šta? Šefat. A zamislite da je poslanik sladovio Allahu da mi čujemo i da znamo šta se dešava u kaburima. Kakav je to život bio? Strašan, baš tako. Kakav bi život bio da znaš kad ćeš umrijeti? Taman da živiš 300 godina. Da znaš, je ostalo ti još 280. I odbrojevaš dan po dan, to je malo. To djeluje malo. Znaš dan smrti i to je zaista, to je život, to nema života. Zavisno da kad se približi zadnjih 60 godina. To je za čovjeka i zato čovjeko, a da Allahove mudrosti je da ljudi ne znaju, živi, onaj umre sa 18, onaj sa 9, onaj sa 109. I zato život onda ima, znači, čovjek je li tako, omili mu se život da živi. U protivnom, ne bi mu to bilo, brojiš još, ostalo ti još 6 godina, ti bi šta god htio da uradiš život, ti bi gledao, može li se to uklopiti ti 6 godina, ima li smisla, nema smisla. Pa bi čovjek nakon toga, ali tako, ostavio mnogi hajr koji može uraditi ili za sebi ili za druge ljude, ali tako. I došlo kod muslima u sahihu, da je poslanik, ali sam rekao, kada neko od vas završi sa tešehudom, neka traži utočište od četvero. Od džehennemske vatre i od kaburskog azaba i od iskušenja života i smrti i od iskušenja deđala. I to je sunnet da se na kraju namaza traži šta? Da se traži zašto od ovih, je li tako? Od uzvišnog Allaha, da se to traži prije selama, ta zaštita. To je sunnet i to je došlo kod muslima u sahihu u drugom predanju. I drugi hadisi koji ukazuju na kaburski azab, kao što je hadis Ajše koji je došao u dva sahiha, kaže, došla je kod mene jedna starica jevrejka, pa mi je rekla, kaže, zaista se, kaže, mrtvi u kaburovima, kaže, bi vi kažnjavani. Kaže, pa sam, kaže, porekla njene riječi, osudila to što je kazala. Kaže, pa izišla iz kuće. Ajša je ispratila. Kakav Abu Kaburski azab? Nije ona nikada za to čula Ajša. Pa kada je došao poslanik, kaže, pa sam mu to spomenula, kaže, tako i tako, pa je rekao poslanik, tačno, kaže, istinu je kazala. Kaže, oni bivaju, kaže, kažnjavani, stanovnici Kaburova ili mrtvaci, bivaju, kaže, kažnjavani i kaže, to čuje sva stoka, čuje njihovo kažnjavanje. I zato su ljudi su nekada davno, kako spominjem Luka, im vodili stoku kad se razboli do kaburova. I dok je provedu pored kaburova, stoka se promijeni. Kad čuje što se dešava u kaburovima i tako dalje, nestane tih problema od kojih pati stok. Jer čuje ono što se dešava u kaburovima. Naravno, ovo vjeruje onaj ko vjeruje da je poslanik, sam govorio po objavi, a nije govorio po svome šta. Po svome nahođenju. I došlo je dva sahiha od Elbra ibn Aziva radijallahu ta'ala anha da će musliman biti upitan o kaburu pa će posvjedočiti la ilaha illallah wa muhammadar rasulullah
I kaže, to je značenje ajeta u kome uzvišeni Allah kaže يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ السَّابِتِ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ Allah kaže, će učvrstiti a vjernike postojanom riječju a na dunjaluku i na ahiretu. Kaže, to se misli gdje? U kaburu. Kaburu. Kad čovjek bude ispitivan, je li tako? Ko ti je gospodar, ko ti je vjera, ko ti je poslanik, pa će odgovoriti ovim odgovorom. Kaže, Elbera ibn Aziv, kaže, izišao s poslanikom, sa osvrame, na jednu dženazu, jednom ensariji. Kaže, pa smo došli do kabura, pa je poslanik, sa osvrame, rekao, kad smo sjeli mi oko kabura, kaže, a na našim glavama, kao da su ptice. Dok se pomiriš, ptica prhnu, je li tako? Pa moraš biti miran. Tako su oni bili mirni. Znači, kad se prati dženaze, kad zove na kabori, tu je sunne da se priča hajde, da se govori lijepo. Najbolje je da se šuti, da se gleda, da se razmišlja o tome. Za razliku toga, jeli, kada ljudi idu iz svega i sva čega pričaju i smiju se, ima tu i viceva i anegdote, nekakvih događaja ja ne mogu zaboraviti nikada, bio sam jedne prilike kod nas kada ono mejt umre, da obaveza, ono je običaj da dođu ljudi, komšije, kod, jel tako, pa sjede u kući, kod mejta, jel tako. Pa smo sjedli tako i sjedi tu jedan dedo stari, stari je dedo već, on je, tu je on negdje, nije on daleko od ovoga mejta. Znači, po tim nekakvim mjerilima, Allah zna kada će ko, on je tu blizu i on priča kako on čini nemoral. Kako on tamo neku imao nekakvu udovicu, nekakvu snašu gdje on išao kod nje i tako dalje. I on to, i on ne zna pres, čekaj, rekao, stani, rekao, Allahov robe bolan. Ti jest stariji se od mene 4 puta. Kako će tako pričati, bolan? Ali džaba je ljudi, znači, nema, on nema ni osjećaja, ni edeba, ni kulture, znači, nema on ništa. Tu sjedi u kući, bar šuti, bar stara mu majka. I takav uzeti pouku od toga, niš, pouke nikako uzeti neće. A posjećanje, a odlazak na kaburove i zijaret kabure u stvari da posjeti čovjeka na što? Na ahiret, na smrt. Da ga posjeti. Da razmišlja da ćeš ti sutra biti tako zatrpan živio, da će ljudi otići. Niko te više ne spominje. Da su ostao ti, tvoja dobra djela i tvoj hajr koji si uradio za vrijeme svoga života. Kaže, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, tražite od Allaha zaštitu od kaburskog azaba. Tražite od Allaha zaštitu od kaburskog azaba. Kaže, zaista, kaže, ovaj mej čuje, kaže, vaše papuče kada kako udaraju. Kada vi krenete kućama, je li tako? Pa će biti upitan ko ti je gospodar i ko ti je vjera i ko ti je poslanik. Pa čovjek biva ispitivan, znači u kaburu. I blago se onome ko taj ispit prođe. Ko tu prođe i ko tu položi, nakon toga, i ljudi misle da je to jednostavno, to je lahko, to je jednostavno i lahko odgovoriti ovdje na ovom svijetu i to može kazati i čovjek koji nema ništa sa vjerom. Zna ko ti je gospodar, zna ko ti je poslanik, zna ko ti je vjera, nije problem. Ali tamo ne govori razum, nego govori iman koji si odnio sa sobom u svome srcu, pa on treba. Ova tri pitanja. Ovi doj se predaj kaže, doće mu dva crna meleka, plavi očiju. Jednom se kaže Munker, a drugom se kaže Nekir. To je ime jednog, ime drugog. Pa će čovjeka pitati, postaviti mu pitanje. I toga neće biti pošteđen niko. Pitanje će biti postavljena, pa kako čovjek odgovori, tako će. I kako kaže imam Tahavija, kaže, tri su kuće. Odnosno to kaže komentator. A Ibn Abil Aziz al-Hanefi.
Kaže, tri su kuće. Kuća Dunjaluka, kuća Berzaha i kuća Ahireta. I svaka od tih kuća ima svoje propise. I svaka od tih kuća ima svoje propise, a i druga i treća su vezana za prvu. I u prvoj ti, ovo je od mene sad, nije od komentatora, u prvoj ti sebi pripremaš mjesto za drugu i za treću kuću. I one su povezane, druga i treća. Pa čovjek, kako je li tako, ponaša se ovdje na Dunjaluku, tako će mu biti u kaburu, a tako će naravno biti mu jeli, i na Ahiretu. Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, isto tako ima zagrobni život, ako možemo tako kazati, znam je li ispravan taj izraz, tako reći. Ovaj život, znači, poslije smrti, i o tome se navode hadisi, kao hadis Ebu Hurajre u kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta rudda alayhi salam." Kaže, nema ni jednog čovjeka da na mene donese selam, a kaže da meni Allah neće vratiti dušu, kaže, pa da mu ja odgovorim. Pa da mu ja šta? Odgovorim. Pa je ovo život u kaburu poslanika, sa sve razlikuje od života ostali ljudi. Evo, recimo, ovo je jedan od dokaza. Da kada neko donese selam na poslanika, on mu odgovori. I zato nema potrebe da neko kaže po selami poslanika, sa osam, kad ideš, kad ti ga doneseš salavate i selame na poslanika, sa osam, to je do njega dolazi. Sallallahu alejhi ve sellem. To do njega dolazi. I nema potrebe, znači, da kada neko ide, niti je to bilo praksa selefa, idi po selami poslanika, sa osam, od tog i tog, kada dolaziš na kabor i tako dalje. To je čovjek, i ovo je od odlika Rasulullah, sa osam, znači, svojstvenih njemu, da mu to do njega dospijeva, kako je zabilježio imam Ebu Davud sa dobrim lancem prenosilaca. I došlo je u hadisu Enesa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El enbijau ahyaun fi kuburihim yusallu." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vjerovjesnici su živi, klanjaju u svojim kaborovima. Vjerovjesnici su živi, klanjaju šta u svojim kaborovima. Kako su živi, kako klanjaju, kakav je to život, kakav je to namaz? Allahu alem. Neka niko ne kaže kako će biti živi, kako će klanjati, a kabur tamo lehed nešto, samo koliko mejt može ući, to zatvoreno čerpićima. To je već ovaj dunjalučko razmišljanje i poređenje dunjaluka i ahireta, jer je kabur prva stanica ahiretska. I tu nema, znači, kako ovaj, vjerujemo u gajb, koji će biti u džehennemu, i u gajb, koji su veće stvari uspomenuti, tako vjerujemo, jel tako, i da su poslanici živi, da klanjaju u svojim kaborovima. A kako nas obavijestio o tome poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis spominje šejh Al-Albani u svojim vjerodostojnim serijama hadisa. I došlo je u hadisu Eus ibn Eusa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Najbolji vaš dan je petak. U njemu je stvoren Adem i u njemu je uzeta mu duša i u njemu će biti puhnuto u rog i u njemu će ljudi popadati." I kaže, donosite na mene salavate, znači što više u tom danu, kaže, jer meni se predočavaju vaši salavate. Meni se oni predočavaju. A ne mogu biti predočen nekome koje je šta? Mejit. Nego znači ima taj život koji je, jel tako, poseban za poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I došlo je od Isa Abdullah ibn Mesuda da je poslanik sallallahu rekao: "Inna lillahi melaiketun sejahin." Kaže, Allah ima meleke koji su putnici po zemlji, koji hodaju po zemlji, kreću se. Sejahine fil ardi yubelligunani min ummati salam. Kaže, oni hodaju po zemlji i meni prenose od moga ummeta selam. To je znači samo šta? Zadaća ti meleka. Da do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, dostave
To je, znači, ne vrijedi za druge ljude. To ne vrijedi za druge ljude. I rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisku od imama Ahmeda, la tattahidu kabri iden. Nemojte, kaže, uzimati moj kabor kao svetkovinu. Nemojte svetkovati kod moga kabora. A nemojte, kaže, svoje kuće uzimati za kaburove. Kaže, gdje god da bilo, doneste na mene salavat. Kaže, vaš salavat dolazi do mene. Nemojte svetkovati, nemojte dolazi, nemojte čak ni da ponekome posebno šalje nekako. Gdje god da bili, gdje god doneseš i to ti direktno, bolje ti je da uradiš nego ko? Neko u tvoje ime, je li tako? Pa je ovo, znači, dokaz da je život poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u kaburu, da je taj život, znači, aktuelan, da poslanici žive u svojim. Međutim, kakvoća svega toga, to zna samo uzvišeni Allah. Ljudima je dovoljno, znači, i dužnost da vjeruju ono o čemu ih je obavijestio Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, a kakvoća toga se vraća kao i sve druge stvari koje se tiču gajba, o čemu nas je obavijestio uzvišeni Allah ili poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vezi sa džennetom ili džehennemom i tako dalje. Vjerujemo u to, iako određene stvari možda je čovjeku teško da pojmi, je tako, da shvati, da razumije te ta prostranstva, te veličine koje imaju, nagrade koje imaju i slično tome. Samo da ti kaže neko, vječno ćeš biti u džennetu. Dobro, kako vječno? Molim te, opiši mi kako može biti vječno. Nema kraja. Zato što smo mi naučili ovdje na dunjaluku da svemu ima šta. I auto kad kupiš novo jednog dana, kažeš jeste, ali jednog dana će ga ona presovati u paket. Je li tako? I otići će negdje za 100 maraka. Tako odjeća, tako, ne znam, kuća, tako, sve što si napravio jednog dana mora, jedna generacija pravi, druga šta? Ruši. A možda i ona koja je napravila dočka da je ruši. Kako može biti vječno? I onda čovjek tim dunjalučkim razmišljanjem razmišlja o čemu? I mjeri ahiret. Pa to je pogrešno. To me je belaj. To znači ne može se mjeriti dunjalučkim razumom, kratkim, ograničim, ne može se znači mjeriti nešto i zato se ne može stvarnost dokučiti. I zašto se kaže da u dženetu ima što oko nije vidjelo? Ne može pasti. Nikako. To je drugi svijet, to je druga dimenzija svega. Ha. Pa je zbog toga, znači, dužnost čovjeku da povjeruje, potvrdi što jeste, a kakvoća, većine tih stvari koje su od gajba, kakvoću mi ne znamo, niti smo dužni da razmišljamo o njoj, niti možemo doći do te kakvoće, nego je dovoljno da povjerujemo da im onako kako nas obavijestio uzvišeni Allah, i njegov poslanik, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nastavit ću što na tom našem narednom predanju. Allah te ala nam usali ala nam Muhammed wa ala nam sabi ajma'in.